Počela je isplata depozita klijentima Bobar banke, a novac od danas mogu podići u filijalama Unikredit banke širom Srpske. Više od 21.000 štediša, čiji oročeni depozit ne prelazi 50.000 maraka, novac će dobiti u narednih desetak dana. Idemo do Tanje Blagojević. Tanja, ima li gužvi na šalterima Unikredit banke? Očekivano, deponenti su jutros došli po svoj novac. U svakoj poslovnici ima više šaltera za ovu vrstu isplate. Zbog efikasnije i što brže isplate, banka je otvorila 28 novih šaltera u postojećih 37 filijala širom Srpske, a privremeno je otvorena i filijala u Modriči. Isplata depozita, koji je prvi ovakav proces u Bosni i Hercegovini, protiče bez problema, izjavio je direktor Agencije za osiguranje depozita BiH Josip Nevjestić. On je precizirao da za prvih sat vremena na 6 udarnih punktova u Republici Srpskoj isplaćeno 120 deponenata likvidirane Bobar banke. Najveći pritisak deponenata očekuje se u filijalama Unikredit banke, Banja Luka, u Bjeljini, Zvorniku, Lukavici, na Palama, u Dervinti i u Doboju. Za oni koji smatraju da stanje računa nije jednako iznosu depozita koji Agencija za osiguranje depozita navela za isplatu, otvoren je i poseban šalter u svakoj poslovnici. Nema mnogo, ali da podignem ovo što mi je ostalo u kredit banci. Kad čekate svoj novac, onda vam ništa nije teško. Cjelokupan proces za sada teče apsolutno onako kako smo planirali u saradnji sa Agencijom za osiguranje depozita. Gužvi nema. Svi klijenti koji dođu dolaze na prijemni info šalter, uzimaju svoj set dokumentacije, popunjavaju ga, odlaze na šalter koji je namjenski samo njima na usluzi. Tako u principu da niko ne čeka i nema potrebe generalno za stvaranjem nikakve dodatne nervoze ili stresa, jer svi klijenti će uspjeti ostvariti svoja prava.